Dakle, saglasno članu 62 stav 2 poslovnika Skupštine Crne Gore u sazivu za sjednicu odbora predložio sam sledeći dnevni red. Pod 1. Kontrolno saslušanje ministra unutrašnjih poslova magistra Sergeja Sekulovića u vezi sa bezbednostnom situacijom u Crnoj Gori i pod 2. Tekuća pitanja. Molim vas da se izjasnimo o predloženom dnevnom redu. Ko je za ovako predložen dnevni red? Ima li neko protiv? Da li ima uzdržanih? Konstatujem da za ovu sjednicu je usvojen ovako predložen dnevni red. I prelazimo na prvu tačku dnevnog reda, kontrolno saslušanje ministra unutrašnjih poslova magistra Sergeja Sekulovića u vezi sa bezbednosnom situacijom u Crnoj Gori. Prije prelaska na raspravu ovoj tački dnevnog reda, podsjećam da je odluka o kontrolnom saslušanju donijeta na 5. sjednici odbora, saglasno članu 9 stav 2 Zakona o parlamentarnom nadzoru u oblasti bezbjednosti i odbrane, i takođe podsjećam da je odboru saglasno zahtjevu koji smo uputili na osnovu dogovora sa 5. sjednice dostavljena informacija Ministarstva unutrašnjih poslova u vezi sa temom saslušanja. I prije nego što dam riječ ministru unutrašnjih poslova, gospodinu Sekuloviću, želio bih da se dogovorimo oko današnjeg rada i toka sjednice i da, bez obzira što poslovnik mi omogućava pravo da se u raspravi uključi po jedan od predstavnika parlamentarnih klubova, ja neću koristiti tu mogućnost jer želim da ovo bude jedna potpuno otvorena rasprava, da svi imaju pravo da postave pitanje, daju komentari i sugestije, i predlažem da za uvodno izlaganje ministar Sekulović ima 10 minuta, a da onda svi uzmete učešće u raspravi u trajanju od 5 do 7 minuta uz molbu ministru Sekuloviću da sažme najglavnije segmente ovog izveštaja koji smo dobili, jer nema potrebe sad da čitate 123 strane izveštaja. Konstatujem da smo se dogovorili oko današnjeg načina. Pogrešno ne razumijete. Ja sam bio jedan od lidera parlamentarne većine koja je ohrabrivala Bošnjačku stranku i stranke manjinskih naroda da budu dio vlade. Međutim, vi ste opredijelili da razgovarate sa premijerom, to je tada kandidatom za mandatara Krivokapićem, umjesto da razgovarate sa liderima parlamentarne većine i da na taj način stvorimo jedan stabilan politički okvir. Imali ste nekoliko razgovora sa gospodinom Krivokapićem, mnogo više nego mi, a prošli ste isto kao mi. S tim što mi podržavamo vladu gospodina Krivokapića za razliku od vas. Tako kad pokušavate da uputite neke kritike gospodinu Krivokapiću, nema potrebe da gledate na ovu stranu, nego zakažite još jedan od razgovora, vjerujem da imate njegov broj telefona. Koliko sam prekoračio? Ništa. Kako sam disciplinovan? Što je pravi oficir, vidi? Hvala kolega Nuhođić, evo, ja stvarno imam zadovoljstvo da se u odboru nalaze tri bivša ministra unutrašnjih poslova i sadašnji, što jasno indicira da je sledeći ministar unutrašnjih poslova opet iz ovog odbora. Tako da će biti vrlo interesantno. Ja ću pokušati vrlo kratko da kroz pitanja ministru unutrašnjih poslova otvori mogućnost da ovaj aspekt izveštaja dopuni kroz eventualne odgovore, ali vrlo kratko da prokomentarišem uvod ovog izveštaja i zaključim da su svi naši problemi otpočeli nakon 30. avgusta. Jer da nismo mi pobijedili na izborima, ne bi bilo ni ovih okupljanja, ne bi bilo tenzija međuetničkih, međuvjerskih, ne bi bilo svih ovih dešavanja, i mislim da se ovo sve moglo riješiti na način da mi nismo ni učestvovali na tim izborima i da se bezbednosna situacija zaokruži na način koji odgovara grupacijama političkim i neformalnim koje ovih dana krše epidemiološke mjere i zakone o javnim okupljanjima. Zaključio sam da kad god gospodin Krivokapić i njegova vlada izađe sa nekim zakonom, 5 auta na Bogetićima, 2 na ispred ulaza na Cetinje ili rijeku Crnojevića, odmah se ti zakoni povuku i onda treba da vam, evo, bude jasno, gospodine Brajoviću, zbog čega mi ne možemo da raspravljamo o predlozima zakona koje donosi vlada, jer se odmah povuku čim izađe 5 do 10 automobila na ulici crnogorskih gradova. Sad,
Da li da gospodin Kriokapić napravi neke prethodne konsultacije sa ovim autokolonama, pa da vidimo šta može da ide u proceduru, a šta ne može, ili da se nađe neki drugi okvir djelovanja, ostaje na njemu. Ali je očigledno da mi nismo u stanju da realizujemo izborni program za koji smo dobili većinu od građana Crne Gore 30. avgusta, jer se nekome to ne sviđa. Nije se ni meni mnogo što sviđalo u prethodnom periodu, a evo, pošto brojite ove prekršajne i krivične prijave, reći ću vam, ja mislim da ima jedno 127 prekršajnih prijava od 2015, znači više nego čitav komitski pokret od 1918. do današnjeg dana. A da ne govorimo o krivičnim prijavama. Znači, ako bih vam sad ove krivične prijave ovdje donio i istovario ih, vjerojatno bi se neki udavili gledajući ih. Tako da, ja samo smatram da mi treba da poštujemo zakone. Zakon o javnim okupljanjima jasno precizira gospodine Nukuđiću da ja moram da najavim okupljanje 6 dana ranije. Ukoliko ga ne najavim, ja kao organizator treba da odgovaram. Kao što sam odgovarao u prethodnom periodu od 2015. pa nadalje. Pa i kad sam najavljivao skupove zajedno sa Andrijom Mandićem i Nebojšom Medovićem, ja sam odgovarao. Ili je nekome pala muškatla sa terase kad smo skandirali Milu Đukanoviću, ili se nekome uplašila pudlica ispred vlade, ali ja sam odgovarao. I meni je u jednoj javnoj polemici gospodin Sekulović saopštio da ja žalim zašto se ljudi ne hapse. Taman posla. Ja smatram, gospodine Sekuloviću, da treba svi da žalim ako se ne primenjuje zakon. I to je naš osnovni problem. Ako vama zakon daje mehanizme da štitite ustav ove države, da štitite njen građanski karakter, treba da primenjujete zakon. Odnosio se na mene, odnosio se na bilo koga drugog. I ovo osuđujem, da ne bude sad da ja samo tražim jednu stranu ovog problema, osuđujem svaki vid agresije, širenja nacionalne, vjerske i bilo kakve netrpeljivosti i mržnje. I u Pljevljima, i u Bilom polju, i u Podgorici, i svugdje u Crnoj Gori. Ne smatram da sam nešto posebniji zato što se nacionalno izjašnjavam kao Srbin, ali ne mislim ni da sam gori od onih koji se izjašnjavaju kao Crnogorci, Albanci, Muslimani, Bošnjaci ili kako god. I mislim da ako pođemo od tog aspekta, onda ćemo lakše neke stvari definisati. I evo sad da postavim nekoliko pitanja gospodine Sekuloviću. Da li su identifikovana lica koja su napala oficira vojske Crne Gore Raja Čanjaka i da li su, ukoliko su identifikovana, procesuirana? Da li su identifikovana lica koja su juče izazvala incident u Bijeloj u Herceg-Novom? Da li imate informacije da članovi porodica određenih visokih funkcionera vlade, koje su štićene ličnosti, koriste vozila protokola i učestvuju intenzivno u kampanji u Herceg-Novom? Da li imate operativne informacije da su se u lokalu Urban Bistro 21 u danu hapšenja pripadnika takozvane Kavačke grupe sastali bivši zamjenik direktora policije Zoran Lazović, njegov sin Petar Lazović, bivši zamjenik direktora policije Enes Baković i Brano Mićunović, te da li je gospodin Brano Mićunović bezbjednosno interesantno lice? Da li je tačna informacija da je Zoran Lazović ukinuo zabranu ulaska u Crnu Goru u januaru 2020. godine Veljku Belivuku zvanom Velja Nevolja? Da li su u upravi policije zapošljena djeca Zorana Lazovića, Veselina Veljovića i Dragana Blagojevića? Da li imate operativna saznanja o izjavi premijera Zdravka Krivokapića o ulozi Mila Đukanovića, Veselina Veljovića i Zorana Lazovića u organizaciji ovih autokolona gdje ih je optužio da stoje iza rušenja ustavnog poretka i ukoliko su vaša saznanja identična sa saznanjima Zdravka Krivokapića, šta ste uradili po tom pitanju? Da li ste pokrenuli postupak protiv doskorašnjeg načelnika Centra bezbjednosti Milovana Pavićevića zbog hapšenja mitropolita Filohije Radovića i zbog njegovog medijskog oglašavanja nakon što je smijenjen sa te pozicije? Da li je Radoje Zvicer, jedan od vođa Kavačkog klana, napustio Crnu Goru preko legalnih graničnih prelaza i da li je kao bezbjednosno interesantno lice bio predmet mjera praćenja? Ukoliko jeste, ko će snositi odgovornost zbog toga što je on
izbjegao ovo hapšenje decenije, kako je saopštio potpredsjednik vlade Dritan Abazović. Da li imate operativne informacije na osnovu saopštenja specijalnog državnog tužilaštva da je procesuirana organizovana kriminalna grupa koja se bavila švercom cigareta i oštetila državu od 18 miliona evra, a čiji je šef Podgoričanin koji se nalazi u bjekstvu, da se taj gospodin nakon 30. augusta sretao sa ljudima koji se danas nalaze u vladi, to visoko pozicionirani, i da postoje njegove fotografije sa tim ljudima. Da li ste pokrenuli istragu protiv NN počinioca koji po drugi put plasiraju brutalne i gnusne fotomontaže i objave protiv ministarke Bratić i vladike Joanikije, kao istragu vezano za prijetnje koje je dobila ministarka zdravlja Jelena Bojović, ali i prijetnje koje je dobija od sinoć Bojana Jokić, građanski aktivista, koju je neko iz televizije Crne Gore označio kao nekog od inicijatora svega onoga što se desilo na aerodromu u subotu kada je dočekivan naš reprezentativac i, mogu slobodno reći, šampion Petar Lišević. Evo, ja sam imao toliko pitanja i bio bih vam zahvalan, naravno, kao i sve ostale kolege, da dobijem i konkretne odgovore, a sada, imajući u vidu da ste veoma strpljivo čekali, dajem vam pravo da odgovorite i da, ako je moguće, to sistematizujete, da ide redom, pa onda da uđemo u drugi krug. Izvolite. Ministre Sekuloviću, samo jedna napomena, mada mislim da ste i vi to pomenuli, ali je veoma bitno da uđe i u magnetofonski zapis, a odnosi se na ove podatke za koje treba da nam dostavite informaciju da se radi o tajnim informacijama, tako da, eto, to imamo samo u vidu, a da ne bismo prekršili zakon o tajnosti podataka i o parlamentarnom nadzoru, mada sam shvatio da ste i vi to najavili kao opciju da se radi o tajnim podacima. Prije nego što pređemo na drugi krug, da dogovorimo model rada, dakle, kogod ima potrebu da postavi pitanje ili nešto kratko prokomentariše, imaće 3 minuta i na kraju još jednom ćemo dati riječ ministru i mislim da je na taj način obavljena jedna sveobuhvatna i iscrpna rasprava na ovu temu i kao što je kolega Bravić u nekoliko navrata saopštio, a ja želim to da potvrdim, dolazak ministra Sekulovića neće biti poslednji put ili neće biti rijetko ovdje, jer ćemo željeti da jačamo kontrolnu ulogu ovoga odbora i kad god kao odbor budemo procenili da je neophodno da bude prisutan i ministar i direktor policije i potpredsjednik vlade i svi ostali ministri koji se tretiraju kao nadležnost ovoga odbora, bit će pozvani. Dakle, otvaram drugi krug, predlažem da idemo po redu. Čini mi se da je prvi tad govorio kolega Bošković koji nije prisutan. Da li neko od njegovih kolega iz poslaničkog kluba ima potrebu da eventualno prokomentariše ove navode koje je saopštio ministar Sekulović, odnose se na pitanja kolege Boškovića? Shvatam da nema potrebe, onda čini mi se da je bio kolega Dragan Ivanović sledeći. Izvolite, kolega Ivanović, molim vas, ako pokušati vrlo kratko da vam odgovorim. Predsjednik Vijeća za nacionalnu sigurnost je premijer Zdravko Kriokapić. Zbog čega on ne saziva to vijeće, to je već pitanje za njega. On je optužio članove tog vijeća, ali i Savjeta za bezbjednost Mila Đukanovića, koji je predsjednik države, da stoji za ugrožavanja bezbjednostne situacije. I ja mislim da, obzirom da su oni imali neke sastanke, što pripremne, što zvanične, da mi ne treba da iniciramo nikakvu sastanak Savjeta za bezbjednost, ali što se tiče Vijeća za nacionalnu sigurnost, samo evo da postavimo pitanje, zbog čega se još uvijek nije održala nijedna sjednica
iako je ono odavno formirano i članovi tog vijeća su između ostalog kolega Nuhodžić i ja. Da li je to zbog mene ili zbog nekog drugog, ja ne znam. U svakom slučaju znam da nije zbog Mila Đukanovića, pošto su se sretali. Ali evo, očigledno kad goste sretnemo, ja i gospodin Kriokapić, on napusti prostoriju, pa ne bih volio da ostane vijeće za nacionalnu sigurnost bez čelnog čovjeka, tako da njemu ostavljam na to da procjeni da li ima potrebu da sazove vijeće za nacionalnu sigurnost. Kolega Brajović, izvolite. Nuhoriću, kao što vidite, evo, bukvalno svake dvije nedelje imamo neka kontrolno saslušanje, više vodim istraga ja nego specijalno tužilaštvo i policija, ali evo, sve kako budemo dogovarali na odboru, tako ćemo i zajednički raditi. Naravno, spreman sam da u svakom momentu bude i kontrolno saslušanje i predsjednika države i predsjednika vlade, ali i čelnih ljudi u tužilaštvu, sve po zakonu, i veoma je bitno da javnost bude što više upoznata sa dešavanjima koja opterećuju aktualni društveno-politički trenutak. Ja ću veoma kratko, gospodine ministre, moram da konstatujem da meni niste bukvalno odgovorili na jedno pitanje. Zamolio bih vas samo da mi u pisanoj formi, kad budete dobili te neophodne informacije, dostavite odgovore na sva ona pitanja. Ne znam da li sam prečuo, ali bih volio da mi pojasnite da li su identifikovana lica koja su napala oficira vojske Crne Gore Raja Čanjaka i da li su identifikovana lica koja su juče izazvala incident u Bijeloj, to mi je veoma važno da znam. I također me interesuje, čini mi se da ste u odgovoru nekom od kolega saopštili da je bilo još jedna štićena ličnost u automobilu tog 8. aprila na Bogetićima, i ako možete da mi saopštite o kojoj se to ličnosti radi, jer piše, i nisam do kraja pročitao, nisam uspio do kraja da pročitam izveštaj, znači piše izveštaj, je li tako? E, u redu, onda nisam pročitao do kraja, izvinjavam se, znači piše u izveštaju koje je drugo lice. Dobro, znači, evo. Dobro, znači, važno mi je samo eto da dobijemo pune informacije kako ne bi bilo nikakvih zloupotreba. Ja sam se žestoko borio protiv zloupotreba službenog položaja i mehanizama vlasti prethodne vlade, posebno u izbornim kampanjama, i žestoko ću se boriti i protiv zloupotreba ove vlasti i određenih ministara koji su šefovi određenih izbornih štabova, nastupaju sa nekih vanstranačkih pozicija, i čim budem prikupio određene i konkretne informacije, javno ću da prozovem te ministre da zloupotrebljavaju svoju funkciju i da zloupotrebljavaju poziciju koju smo i dali mi. Jer oni 30. augusta nisu mogli da sanjaju da će biti ministri, i vjerovatno su negdje na nekim mansardama po zapadnoj Evropi čekali posao da budu negdje brokeri ili tako nešto, a sad su odjednom ministri i sad su odjednom neformalni šefovi izbornih štabova. Čas u Nikšiću, čas u Herceg Novom, i ti će ljudi, što se mene lično tiče, biti targetirani, jer ja se nisam borio da se samo zamijene uloge, a da se zloupotrebe nastave. Sad dajem vama riječi, molio bih vas, ako je moguće, da ne izazovete kontrareakcije od kolega poslanika, jer ovo je bukvalno vaša završna riječ sa odgovorima, bez davanja nekih političkih kvalifikacija za određene političke stavove koji su se ovdje sa pravom čuli, ali shvatate da ne bismo ponovo rasplinjavali ovu raspravu. Hvala. Zahvaljujem, predsjedniče. Ovim su se stekli uslovi da konstatujem da smo iscrpili raspravu po ovoj tački dnevnog reda, i smatram da po starom dobrom običaju teško možemo predložiti zaključke koji bi u potpunosti odgovarali ovoj informaciji, jer nismo dobili sve neophodne odgovore kako bi mogli da definišemo jasan stav odbora. Zato sam ja u dogovoru sa sekretarkom odbora skloni da predložimo izvještaj o kontrolnom saslušanju ministra unutrašnjih poslova magistra Sergeja Sekulovića u vezi sa bezbednosnom situacijom u Crnoj Gori, i da saglasno odluci donijetoj na osnovu člana 9 stav 2 Zakona o parlamentarnom nadzoru u oblasti
bezbjednosti i odbrane. Odbor je sproveo kontrolno saslušanje ministra unutrašnjih poslova magistra Sergeja Sekulovića u vezi sa bezbjednosnom situacijom u Crnoj Gori. Na sjednici su članovima odbora predočeni nalazi iz dostavljene informacije Ministarstva unutrašnjih poslova i uprave policije o stanju bezbjednosti u vezi sa događajima koji su okarakterisali period od posljednjih parlamentarnih izbora do sjednice, te informacije uprave policije o najznačajnijim rezultatima rada oblasti borbe protiv teškog i organizovanog kriminala za period decembar 2020. april 2021. godine, u kojoj su predstavljeni ostvareni rezultati oblastima koje se odnose na teška djela protiv života i tijela, krijumčarenje droga, koruptivna krivična djela, ekonomski kriminal, krijumčarenje ljudi, ilegalne migracije, kao i sprovedene aktivnosti na planu međunarodne operativne policijske saradnje. Saglasno navedenom, ukazano su bezbjednosne događaje u periodu od posljednjih parlamentarnih izbora do sjednice karakterisale pojačane tenzije nastale kao rezultat političkog djelovanja, te da su registrovani slučajevi napada na vjerske objekte, raspirivanje vjerske i nacionalne mržnje, polarizacija građana po nacionalnoj osnovi, međusobni incidenti, okupljanja i autokolone. Članovi odbora su u kontekstu iznijetog upoznali sa hronološkim prikazom događaja te informacijama o postupanju policije u cilju rasvjetljavanja i procesuiranja odgovornih lica. Predočeno i urađeno na planu prevencije, ostvariti napravljene otežavajuće okolnosti sa kojima se pripadnici uprave policije susreću u svom radu. Pored navedenog, članovi odbora su detaljno informisani o mjerama i radnjama preduzetim od strane pripadnika uprave policije u cilju održavanja stabilnog javnog reda i mira tokom i nakon protesta građana organizovanog povodom razmatranja predloga izmjena odluke o kriterijima za sticanje crnogorskog državljanstva, te postupanju službenika policije u okolnostima blokiranja saobraćajnica na više lokacija u Crnoj Gori. Poseban osvrt tokom rasprave stavljen na događaj koji se je desio na magistralnom putu Podgorica-Nikšić 8. aprila 2021. godine, gdje se kao učesnici između ostalih pominju i zaposleni u vojsci Crne Gore i na postupanje policijskih službenika s tim u vezi. U kontekstu navedenog, članovima odbora su predočeni i nalazi iz tri izvještaja odjeljenja unutrašnje kontrole policije Ministarstva unutrašnjih poslova koji se odnose na događaj koji se je desio dana 8. aprila 2021. godine na magistralnom putu Podgorica-Nikšić u mjestu Bogetići, zatim na provjeru povodom informacije o postojanju sumnje da su policijski službenici bili učesnici na protestnom skupu građana održanom 8. aprila 2021. godine ispred vlade Crne Gore u Podgorici, kao i na kontrolu postupanja policijskih službenika stanice policije Gusinje povodom događaja od 27. marta 2021. godine u ovom gradu. Članovi odbora su tokom rasprave iskazali interesovanje između ostalog i u pogledu pitanja zakonitosti postupanja policije povodom navedenih događaja u smislu sačinjanja video i fotodokumentacije, primjene policijskih ovlaštenja, obaveštenja pruženih nadležnom tužiocu na okolnosti ovih događaja i drugih pitanja o značaju. Apostrofirana je važnost djelovanja svih relevantnih aktera na pruženju doprinosa smirivanju tenzija te normalizaciji i harmonizaciji odnosa u društvu. Na temelju sprovedene rasprave odbor će se izjasniti o ovom izvještaju, a ja ne bih predlagao zaključak ili mogu da predložim jedan neutralni zaključak koji bi sažeo u sebi sve ono o čemu smo govorili, a to je da je povodom realizovanog kontrolnog saslušanja ministra unutrašnjih poslova, magistra Sergeja Sekulovića u vezi sa bezbjednosnom situacijom u Crnoj Gori, Ministarstvo unutrašnjih poslova i uprava policije, odnosno na događaje koji mogu ugroziti javni red i mir, dužni da postupaju sa posebnom pažnjom i sa punim profesionalnim kapacitetom u cilju očuvanja vladavine prava, mira i stabilnosti i da obezbijede punu zaštitu života i imovine svih građana Crne Gore. Ako se slažete sa ovakvom formom izvještaja i sa predloženim zaključkom, ja ga stavljam na glasanje. Ko je za? Kolega Bravić, izvolite. Dakle, prije nego što dam predloge vezano za drugu tačku dnevnog reda pod tekućim pitanjima koje sam najavio na prethodnoj sjednici, shvatio sam da je kolega Vlado Rajčević na osnovu rasprave koja se vodila i koja je u značajnoj mjeri apostrofirala stav potpredsjednika vlade o mogućoj sprezi sudije Bašovića sa organizovanim kriminalnim grupama ili mafijom, da dam njemu riječ, jer mislim da će on inicirati potrebu kontrolnog saslušanja potpredsjednika vlade Dritana Abazovića na ovu temu. Kolega Ričević, izvolite. Zahvaljujem, predsjedniče. Uvažene kolega Rajčeviću, naravno ja ću staviti u vašu inicijativu na glasanje, ali prije toga samo da vam kažem da bi bilo dobro ukoliko inicijativa prođe da je i pismeno obrazložite i dostavite članovima odbora. Uvažene kolege, vi ste dobili dopis predstavnika službenika uprave policije Zorana Braunovića i Vladana Radovića koji su 30. augusta 2020. godine na dan parlamentarnih izbora u Crnoj Gori bili raspoređeni
da službenu dužnost obavljaju organizacionim jedinicama i drugim opštinama kako bi bili onemogućeni da navedenog dana ostvare svoje biračko pravo i ja sam tad najavio i smatram da bi bilo neophodno da se i ovaj slučaj istraži i da zakažemo i kontrolno saslušanje ministra unutrašnjih poslova gospodina Sekulovića i vršioca dužnosti direktora uprave policije Dritan Abazović u vezi sa raspoređivanjem policijskih službenika na vršenje službene dužnosti i organizacionim jedinicama u drugim opštinama na dan parlamentarnih izbora 30. augusta 2020. godine, kako bi ovdje otvorili jednu raspravu i eliminisali da se više ikad u budućnosti dese slične situacije, da neko bude onemogućen da realizuje svoje biračko pravo. Svakako, ja ću u dogovoru sa vama, imajući u vidu informacije koje je ovdje saopštio ministar Sekulović, na jednom od narednih zasjedanja predložiti kontrolno saslušanje ponovo ministra Sekulovića, ali u dilu koji se odnosi na kadrovsku politiku, kako bi dobili punu informaciju o načinu na koji je izvršen, na koji su izvršene kadrovske promjene od načelnika centara bezbjednosti, direktora direktorata, državnog sekretara, državnih sekretara, savjetnika, savjetnica i da na svaki način eliminišemo bilo kakav pokušaj manipulacije u ovoj oblasti, a shvatio sam da je ministar Sekulović izuzetno raspoložen da o ovoj temi vodimo raspravu. Ponavljam, to sam namjeravao da predložim na jednoj od sljedećih sjednica, jer je ova rasprava koja je danas vođena na odboru išla u pravcu da zahtijeva da dobijemo ove pune informacije kako bismo imali jasan uvid u ono što treba da predstavlja Ministarstvo unutrašnjih poslova, posebno u aspekta donošenja zakona o unutrašnjim poslovima. Da li pod tekućim pitanjima ima još neko da se javi? Ukoliko nema, ja bih prvo stavio na glasanje inicijativu kolege Rajčevića da se održi kontrolno saslušanje potpredsjednika vlade Dritana Abazovića u vezi njegovih medijskih navoda da je sudija Bašović povezan ili ima navodno veze sa organizovanim kriminalnim grupama, konkretno sa Kavačkim klanom. Ko je za? Izvolite. Sudiju samo, ali ja sam tu pomenuo da je on navodio da postoji sprega između organizovanog kriminala i predstavnika sudstva, tužilaštva i dijela uprave policije. To je. Znači, uz zahvalnost kolegi Konotaru, znači, kontekst je bio, što se mene tiče, isti. Znači, naravno da se nije odnosio samo na konkretan primjer, ali evo, stavljam na glasanje inicijativu da se održi kontrolno saslušanje potpredsjednika vlade Dritana Abazovića u vezi njegovih medijskih saopštenja o sprezi organizovanog kriminala sa dijelovima sudstva, tužilaštva i policije. Da li je ovo formulacija ovakva? Ko je za? Ko je protiv? Ima li uzdržanih? Kolega Konjević. Konstatujem da smo... Izvinite, kolega Ibrahimoviću, malo ste se vukli, tako da, molim vas, znači da konstatujemo da je dvoje kolega, kolege, molim vas, samo malo strpljenja, znači dvoje kolega je bilo uzdržano, a ostali su bili za. Također stavljam na glasanje inicijativu da se održi kontrolno saslušanje ministra unutrašnjih poslova magistra Sergeja Sekulovića i vršioca dužnosti direktora uprave policije Zorana Brđanina. Kolega Konjević, kontrolno saslušanje ministra unutrašnjih poslova magistra Sergeja Sekulovića i vršioca dužnosti direktora uprave policije Zorana Brđanina u vezi sa raspoređivanjem policijskih službenika na vršenje službenih dužnosti u organizacionoj jedinici u drugim opštinama na dan parlamentarnih izbora 30. augusta 2020. godine. Ko je za? Možete, naravno.
vjerovatno imate informaciju, ja sad ne znam, ali ne bih da donosim odluku o saslušanju gospodina Brđanina ako on iz objektivnih razloga... Ali, molim vas, kolega Konjeviću, ja nisam ni planirao da odredim sad datum. Znači, nego da to bude mi sad donosimo odluku, a o datumu dogovor... ćemo se naknadno izjasniti. Kao što nisam donio datum ni za saslušanje potpredsjednika vlade. Upoznao sam sa porodičnom situacijom, tako da nije mi namjera da to na bilo koji način zloupotrebim. Znači, ponavljam još jednom. Ko je za da se održi kontrolno saslušanje ministra unutrašnjih poslova magistra Sergeja Sekulovića i vršioca dužnosti direktora uprave policije Zorana Brđanina u vezi sa raspoređivanjem policijskih službenika na vršenje službenih dužnosti organizacione jedinice u drugim opštinama na dan parlamentarnih izbora 30. avgusta 2020. godine? Ima li neko protiv? Zahvaljujem, konstatujem da smo jednoglasno usvojili ovu inicijativu i molim vas da se izjasnimo i o zapisniku sa prethodne sjednice. Ko je za onako predložen zapisnik? Ima li neko protiv? Konstatujem da smo jednoglasno usvojili i zapisnik sa pete sjednice i zahvaljujem se na pažnji i strpljenju i vidimo se veoma brzo, na moje veliko zadovoljstvo. Hvala vam. Je provukao sam da se da najavim inicijativu, više ne da sad gurnuti nju.